Tradicija se nastavlja i ove godine, zahvaljujući ekološkom društvu Beli Bagrem, Uskrs u Stublinama bit će proslavljen na poseban način. Ekološko društvo Beli Bagrem iz Stublina ove godine 13. put za redom organizuje tradicionalnu vaskršnju tucijadu. Tucijada će se kao i svake godine do sada održati u parku sela Stubline sa početkom u 12 časova. Svi zainteresovani takmičari mogu se prijaviti na dan Vaskrsa od 11 do 12 časova. Mi se trudimo da naši takmičari budu uglavnom deca predškolskog i školskog uzrasta. Za sve učesnike tucijade bit će prigodni pokloni, a za najlepše dekorisanu korpicu i najtvrđe jaje za prva tri takmičara će biti paketići i diplome. Također i za najmlađeg učesnika tucijade bit će pripremljen prigodan paketić. Posetioci tucijade navikli su da takmičenje prati i dečija priredba u duhu uskršnjih običaja. Pored našeg programa učestvovaće Kulturno-umetničko društvo Stubline i Kulturno-umetničko društvo Kruna iz Stubline i Velikog Polja, a predstavit će nam se i deca iz vrtića Zvončica sa svojim likovnim radovima. Pozivam sve zainteresovane da dođu na Vaskrs od 12 časova, znači takmičari da se prijavljaju 11, a gosti od 12 časova, sve je besplatno, sve na dobrovoljnoj bazi. Cilj ove manifestacije je da se što više mališana, možda budućih članova udruženja Beli Bagrem, kroz druženje i zabavu upozna sa lepotama uskršnjih običaja.